Predrag Marić, otac oboljelog devetogodišnjeg dečaka, obratio nam se sa idejom da snimimo prilog o teškoj situaciji u kojoj se našao. Dejan, koji ima samo 9 godina, do sada ima uspješne 2 operacije, ali tu borba za njegovo zdravlje nije završena. Predstoji mu 3-mjesečna hemoterapija u Beogradu i banjsko lečenje. Svi troškovi lečenja su plaćeni, ali to nije dovoljno da bi ova porodica mogla normalno živjeti. Pored bola i muke koja je snašla ovu porodicu, molba za pomoć je bila veća. Pa, sad je operacija uspjela. I šta sad će? Sad ima hemoterapija, treba početi primati. Dobro. Koliko to traje? Jedno 3 mjeseca. Zadnja 3 mjeseca Predrag je na neplaćenom radu i tek treba da ide za Sloveniju, dok je supruga domaćica i isto tako ima zdravstvene probleme. Učenici osnovne škole Sveti Sava Zvornik pomogli su koliko su mogli, a opština Zvornik dodijelila je jednokratnu novčanu pomoć u iznosu od 300 maraka. To je sve od pomoći što je ova porodica do sada dobila.